Nastavljaju se borbe na terenima Teleoptika. Sada je red na igrače Spartaka 2013 iz Banja Luke i OFK Beograda. Meč je počeo. Gosti iz Banja Luke sa loptom trenutno i pokušavaju da organizuju svoju prvu bolju akciju na meču. Prolazi dodavanje napred i prilika je za šut. Evo dobro udarca i ovo pogod. Odmah gol, prva akcija, prvi minut, 1-0 za Spartak. Sa brojem 11, Sergej Boškan je u pitanju. I evo odmah izazova za ekipu OFK Beograda. Pre svega ovo dodavanje bilo veoma dobro. Međutim, sa brojem 19, ipak je strelac Aleksa Lakić, a ne Boškan, kog smo videli malo čas u kadru. Dakle, Lakić definitivno, u svakom slučaju, prednost je za Spartak i da vidimo šta sada OFK Beograd može da pokuša i na koji način misle da odgovori beogradska ekipa. Suviše ovo bilo daleko od gola da bi udarac ugrozio golmana Spartaka. Četvrti Dragan Manci klub. Pozivam prijatelje, promotere. Još jedno dobro dodavanje prolazi, ponovo je tamo Lakić. Pokušao je sa brojem 30 Miloš Ivaštanin da ubaci loptu. Vi koji ste došli iz Švajcarske, Makedonije, Srpske republike, vi koji ste došli iz cele Srbije, Bosilegrada, Negotina, Niša, Novog Sada, Subotice, Čačka, Šapca. Presečeno jedno dodavanje, evo nove opasnosti, udarac Spartaka sada završava u spodnjem delu mreže, ostaje 1-0. Sada, definitivno sa brojem 11, Sergej Boškan nije uspeo da postigne pogodak, ali bolji početak za goste. Dobrodošli i u dom svih kolega Partizana. Dobrodošli u sportski centar Partizana Teleoptik. Još jedna akcija ide po levom krilu. Ubacivanje je dobro, nova prilika, ali povratna lopta, nije bilo šuta iz okreta. Veliko Vukota sa brojem 9 nastavlja akciju. Galić je konačno neko uputiti udarac. Mislim da je ponovo Lakić probao. Pometnja velika u odbrani OFK Beograda i golman je ostao sada na zemlji. To je Aleksandar Belobrđanin sa brojem 1. Vratio se možda u stative, ali sada šut Ivaštanina nije bio dobar. Ivaštanin ponovo podiže loptu, Lakić je prihvata, ali na nepropisan način, čini se da je bilo tu igranje rukom u pitanju. Lopta je za OFK Beograd. Izvela je beogradska ekipa, ali izgubila loptu vrlo brzo, vraća posled sada OFK, ali ovaj udarac nije bio dovoljno dobar. Pokušaj Uroša Gligorijevića sa brojem 9 i bit će korner. Na golu Spartaka je sa brojem 12 Vuk Radanović. Evo ubacivanja, Radanović je loše procenio loptu, ali uspeo da je uhvati iz drugog pokušaja.
pripremaju se igrači OFK Beograda da izvedu još jedan slobodan udarac. Prekršaj napravio i Vaštanin. Milovanović je kraj lopte, pokušava direktnim udarcem i biće pogodak na kraju, greši Vuk Radanović, rezultat je 1-1. I evo kako proslavlja ovaj pogodak Nani Milovanović sa brojem 10. Evo još jednom tog udarca. Vrlo loša reakcija Vuka Radanovića, imao je sve uslove da interveniše ovde, ali kao da je bio neodlučan da li da hvata loptu ili da je boksuje, na kraju uradio ono najgore za svoj tim. 1-1 rezultat od 7. minuta. Oduzimaju loptu fudbaleri Spartaka, evo prilike ponovo za njih, prolazi asistencija 2-1. Vraćaju Banja Lučani prednost na svoju stranu, samo da vidimo da li je Boškan sada strelac tog pogotka. Vrlo dobra asistencija sa leve strane, evo još jednom kako je sve to izgledalo i nemoćan golman Belobrđanin. Nije dugo trajao taj nerešeni rezultat. Već je ponovo OFK Beograd po možda novo izjednačenje. Dinamična utakmica za sada i dosta izjednačena. Nova šansa za Spartak, dosta je prostora, 3-1 situacija, velika prilika i mora da bude gol. Mora da bude gol, 3-1, sada sa brojem 10 Mihajlo Janković pogađa. Imao je dvojicu saigrača, ali shvatio je da može i sam da dovrši ovaj napad i evo najveće prednosti na meču za ekipu iz Banja Luke. Milovanović čuva i dalje loptu, prekršaj, slobodan udarac sledi. Evo još jedan pogodak koji je postigao Mihajlo Janković. Pokušaj asistencije, međutim beži lopta u aut. Nisu uspeli da je sačuvaju u fudbaleri OFK Beograda. Traži se ponovo Boškan. I dalje on u posedu lopte. Prilika da se napad razvije po levoj strani. Odličan dribling i probijanje, novi šut, 4-1, vrlo lepo. U 10. minutu 3 gola prednosti za Spartak 2013. Sa brojem 14, strelac je sada Nikša Dragičević. Vidimo ga u kadru. I očigledno Banja Lučani prave veliku razliku sada. Pokazuju da je kvalitet ipak na njihovoj strani. Vrlo siguran šut u ovaj dalji gornji ugao nakon dobrog driblinga i prodora.
je bila opasnost, gol aut je sa polovine terena, da li je bio pokušaj šuta ili ubacivanja Mihajla Brkovića, to sada nije toliko ni važno. OFK sve bezopasnije, rekao bih. Zaustavljen je Janković. Ubacio loptu Vasilije Savić. Prekršaj prave domaći igrači. Ovo je strelac jedinog pogotka za ekipu OFK Beograda. Milovanović u kadru. Slobodan udarac Vasilija Savića, samo dodavanje. Ne prolazi ova duga lopta. Akciju nastavljaju po levoj strani Banja Lučani. Sve duele gosti sada dobijaju na polovini terena, odlično ide Boškan. Boškan šutira snažno, ali preko gola. Veliki pad u igri OFK Beograda koji je uspeo da u jednom momentu izjednači, ali sada ovaj tim zaista ne izgleda konkurentno i veliko je pitanje šta će se desiti do kraja. Boškan ponovo oduzima loptu. 3-1 ponovo, puno prostora za realizaciju. Šut ovoga puta Vuka Radanovića. Odnosno, Marko Plavšić je ovo bio, došlo je tu do zamene brojeva. Golman je Radanović, on nosi broj 12 takođe, a da vidimo ipak ne Plavšić, ovo je Aleksa Ratković bio, dakle, igrač koji je trebalo nosi broj 32 i on je dobio 12-icu, ali, kažem, taj broj takođe nosi golman Radanović. U svakom slučaju ostaje 4-1. Insistirat će se na ovom turniru da od osmine finala praktično igrači nose dresove sa jedinstvenim brojem, jer vodi se ta evidencija za najboljeg strelca. Ukoliko to ne bude ispoštovano, automatski fudbaler neće moći da konkuriše za tu titulu. Tako da vidjet ćemo, verovatno će i ove stvari biti dovedene u red u jednom momentu. Odlično dodavanje i ponovo 2-1 situacija, šut koji je odbranjen, ali nastavlja akciju Ratković. Opsada gola OFK Beograda se nastavlja, tu je sada i Savić. I pogledajte kako napadaju gostujući igrači, kako oduzimaju loptu već na sredini terena. Manevarski prostor je sužen OFK Beogradu. Evo sada iznenadne prilike za OFK, ali loša realizacija, loš pokušaj realizacije. Bilo je tu ipak i nekog prekršaja, povlačenja. Slobodan udarac sledi. Yeah!
Nova prilika za Milovanovića, da vidimo da li može da iznenadi još jednom protivničkog golmana. Sada ima još bolju poziciju, čini se Milovanović, sličan pokušaj, ali sada dosta tive sprovodi loptu Radanović i rezultat ostaje 4-1. Može li se u kontru, krenula su trojica igrača Spartaka. Evo ubacivanja, ali loše ovoga puta. Prilike za Spartak još jednom, ali spetljali su se malo igrači ovog tima u završnici. Ipak imaju sigurnu prednost, vreme protiče i teško je verovati da OFK može da izbegne poraz u ovom meču. Još nekih 8 minuta do kraja. Evo, još jednu pokušaja, međutim, izbačena lopta u korner. Evo, nabačena lopta sada, nije bilo precizno, bit će aut za OFK na drugoj strani. Evo šanse sada Milovanović, ali skinuo mu je protivnik loptu sa noge, bio to Veljko Vukota, dobra njegova intervencija u odbrani. U svakom slučaju, Nani Milovanović se pokazao kao najbolji pojedinac u postavi OFK Beograda. Postigao je pogodak, malo čas pogodio i stativu. Sve što je OFK uradio, uradio je praktično preko njega. Spartak napada. Povređen je jedan igrač banjalučke ekipe, čini se da je malo ozbiljnija stvar u pitanju. Prekid je u toku. Evo kako je došlo do toga da se povredi Mihajlo Janković. Nije puno tome doprineo protivnik, Luka Beljić je bio pored njega i može meč sada da se nastavi. Odličan dribling i Vaštanina, pokušaj šuta. Došlo izgleda do igranja rukom.
loše zahvaćena lopta, samo gol out, nije uspeo sada i Vaštanin. Naravno, to nije problem veliki, jer ostaje još malo vremena do kraja, 4 minuta, i Spartak će svakako sačuvati ovu prednost koju ima. I Vaštanin, pored gola ide lopta. Boškan je zaustavljen na sredini i Milovanović ostaje uporan. Nema prekršaja. Brza akcija na drugoj strani, lepa šansa za Spartak, 5-1. 5-1, opet precizan šut u dalji ugao. Vidjet ćemo, nadam se, ko je bio strelac, nismo mogli u krupnom planu da vidimo ko je prošao po tom levom krilu, ali Spartak potvrđuje svoju dominaciju i kvalitet na ovom meču. Počinje poslednji minut, još jedan napad ide preko Boškana. Vraćena je lopta do Savića. Ovo je samo gol aut. Nikša Dragičević je, čini se, postigao taj gol malo čas, evo sada vidimo malo bolje tu situaciju. Ponovo prilika za šut Boškana, preko gola Tuče ovoga puta. Ne vidimo vreme u kadru, ali očekujemo u svakom momentu kraj ove utakmice. I u ovom trenutku je završeno, dakle Spartak je ubedljiv bio protiv OFK Beograda, 5-1 na kraju ove utakmice, a nakon pauze od 12.45, tačnije, gledamo još jedan Spartak, onaj subotički, protiv ekipe OFK Balkana.
Come on.